Sistematski pregledi za upis dece u prvi razred osnovne škole počeli su 30. januara i trajaće do 20. marta. S obzirom da je zaključno sa današnjim danom pregledano manje od 1/3 budućih prvaka, iz dečijeg dispanzera pozivaju roditelje da dovedu svoju decu na pregled u utvrđenim terminima kako bi se izbegle bespotrebne gužve. Inače, kako saznajemo, broj respiratornih infekcija kod dece u Novom Pazaru nije povećan u odnosu na prosek za ovo doba godine. Na početku utvrđenog roka za sistematske preglede budućih prvaka odziv je bio na zadovoljavajućem nivou, kaže načelnica dečijeg dispanzera doktorka Vesna Despotović. Međutim, ističe, u poslednje vrijeme njihov odziv je sve slabiji. S obzirom da su sistematski počeli 30. januara, znači da traju do 20. marta i da smo do današnjeg dana završili 476, a ukupno 1500 dece, znači odaziv baš nije neki. Tako molim roditelje da do 20. marta završe sistematski pregled koji je organizovan, jer posle 20. marta će sve biti teže. Podsećamo, za sistematski pregled roditelji treba da se jave izabranom lekaru u 7 sati ujutru i da dobiju potrebne upute kako bi započeli proces obaveznih pregleda njihovog deteta. Znači, obavezan je pregled oftalmologa, otorinolaringologa. Onda se dolazi u razvojno savjetovalište da ih pregleda somatoped, logoped i psiholog. Zatim se rade laboratorijske analize i kad se sve to završi, znači kad se pokupe ti rezultati, dolazi se kod izabranog lekara gde se radi EKG, pregled lekara po sistemima, naravno gde spada i merenje pritiska i znači kompletan pregled i onda se dobija potvrda za upis u školu. Osim pomenutih pregleda, sistematski obuhvata i revakcinaciju dece. Zdravstvena slika do sada pregledanih mališana je zadovoljavajuća. To su sve vakcine koje su primali, znači samo revakcinacija, pojačanje doze datih vakcina, to je povećanje broja antitela. Do sad zdravstveno stanje je, mislim, zadovoljno, samo je zaista vrlo mali broj dece. Ono što ohrabruje, uprkos preventivno produženom raspustu, je da broj respiratornih infekcija kod dece nije povećan. Raspust je produžen, kod nas je uobičajan broj respiratornih infekcija za ovo doba godine, tako da ne možemo da govorimo o povećanom broju respiratornih infekcija. Povećan broj respiratornih infekcija može se očekivati po završetku produženog raspusta, a mi na kraju još jednom podsjećamo roditelje budućih prvaka da obave sistematski preglede svojih mališana u predviđenom roku do 20. marta.